Srpska radikalna stranka je od početka podržavala projekat Pojas i put. I videli smo da je taj projekat doneo mnogo dobro državi Srbiji, ali i svim njenim građanima. Te pozdravljamo dalje jačanje ekonomskih veza sa Narodnom republikom Kinom kroz potpisivanje 4 sporazuma, od kojih je naravno najvažniji sporazum o slobodnoj trgovini. Ovo je ujedno i odlična vez za sve naše proizvođače, koji sada mogu da izađu na tržište od 1,4 milijardi stanovnika. U fokusu moramo da napomenemo i da je sporazum u sektoru visokih tehnologija, gde Kina za taj razvoj godišnje ulaže 200 milijardi dolara. Zašto je ovo bitno? Bitno je zbog toga što više nećemo biti, kada su u pitanju visoke tehnologije, zavisni samo od Sjedinjenih Američkih Država, a treba napomenuti da je čak u 37 od 44 vrhunske tehnologije Kina već u ovom trenutku nadmašuje Sjedinjene Američke Države. Iskreno očekujemo da se ovakvi sporazumi u najkraćem roku realizuju i sa Egiptom i Emiratima. Želim ovim putem da vas podsjetim za značaj ovih sporazuma, a to jeste i sporazum koji je potpisan sa Ruskom Federacijom o slobodnoj trgovini, čiji je inicijator bila Srpska radikalna stranka i u vreme vlasti Srpske radikalne stranke, ali da se u potpunosti, nažalost, ne koristi zbog, da kažem, uslovljavanja ili ograničenja iz Evropske unije. E sad dolazimo do te ključne tačke. S jedne strane imamo ove značajne sporazume za jačanje naše ekonomije, za boljitak svih naših građana, za bolje resurse i sve ostalo što možemo da koristimo s jedne strane, i s druge strane imamo Evropsku uniju. Mi smo mogli da vidimo da je izašao u javnost Peter Stano, inače portparol Evropske unije, koji je u svom stilu obraćanja vaspitačice u vrtiću, rečnikom diktata i ucena, a svestan da svih ovih godinama ista ta Evropska unija maksimalno eksploatiše sve u državi Srbiji, izjavio da će Srbija morati da raskine sve bilateralne sporazume sa trećim licima na dan prijema u Evropsku uniju. E sada, da vidimo koja je razlika s jedne strane između Evropske unije, koja nas ucenjuje da raskidamo ugovor, i s druge strane Ruske federacije. Naime, Ruska federacija nikada nije ucenjivala Srbiju ukidanjem sporazuma o slobodnoj trgovini zbog saradnje Srbije sa Evropskom unijom, odnosno potpisanim SSP sporazumom koje nas nazi već 15 godina, a koji nam svake godine donosi, nažalost, gubitak od 600 miliona do čak milijardu dolara godišnje. Shodno tome, Srpska radikalna stranka zahteva, baš zbog jačanja ekonomije, poštovanja međunarodnog prava, očuvanja teritorijalnog suvereniteta i integriteta države Srbije, zahteva od vlade Republike Srbije da u najkraćem roku pristupi, odnosno kandiduje se za članstvo u BRICS-u, jer znamo da je BRICS zasnovana na uvažavanju pod jedan svih država, poštujući međunarodno pravo, bez diktiranja bilo kakvih zahteva u pogledu unutrašnje politike, bez agresorskih ciljeva i vojnih pretnji. U okviru BRICS-a odluke, kao što znamo, donose se konsenzusom upravo na principima ravnopravnosti. Stav Srpske radikalne stranke da mi treba da nastavimo da sarađujemo sa Evropskom unijom, treba da nastavimo saradnju sa svima koji žele saradnju na ravnopravnim osnovama, ali da Srbiji nije mesto u Evropskoj uniji, već je mesto u BRICS-u, koje je pored ekonomskog dela, koji je vrlo značajan, bitan i na međunarodnom planu, a to je, znamo zbog činjenice, da su sve zemlje BRICS-a, odnosno nijedna članica BRICS-a, nije uvela sankcije Ruskoj federaciji, nije priznala nezavisno Kosovo i poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Republike Srbije. Mi smo imali danas za toliko, imate li možda nekih pitanja? Ukoliko nema, hvala vam što ste bili na konferenciji Srpske radikalne stranke.